Energetska efikasnost još uvek je nepoznanica u našoj zemlji, a Niš je na dnu lestvice po uštedi energije u Srbiji, izjavio je koordinator projekta Energetska efikasnost u zgradarstvu Goran Vučković. Mi smo, da kažem, na samom dnu lestvice energetski efikasnih gradova, trošimo izuzetno puno energije za zgrade. U Evropi je taj prosek oko 40%, mi smo blizu 50% i mislim da je jako veliki potencijal u stambenom fondu. Govorim prvenstveno o stambenom fondu postojećem, jer nove stambene zgrade koje se podižu moraju da prate propise koji su doneti pre par godina. Počeli su prošle godine da se primenjuju od septembra meseca. Kako bi se građanima pojasnio pojam energetske efikasnosti i ukazalo na značaj uštede energije, Ministarstvo građevinarstva u saradnji sa nemačkom organizacijom GIZ organizuje javne debate na kojima će biti predstavljeni pravilnici o sertifikaciji objekata i energetskoj efikasnosti. Što se tiče samih subvencija kredita, Ministarstvo građevinarstva u ovom trenutku nema ta sredstva. Mi smo nekad bili u okviru Ministarstva nadležnog za zaštitu životne sredine, pa smo imali i fond za zaštitu i samim tim u okviru tog fonda izmjenu tog zakona gdje smo dali onih 300 miliona građanima i milijardu, čini mi se, pravnim licima za energetsku sanaciju postojećih objekata. Međutim, sada je zakonom o efikasnom korišćenju energije predviđeno da se taj budžetski fond osnuje u okviru Ministarstva finansija. Partner na projektu je Regionalna razvojna agencija Jug. Ono što je naš budući zadatak i razvojne agencije i lokalne samouprave i ministarstva nadležnog jeste prvo priprema projektno-tehničke dokumentacije, jer mi ne možemo da očekujemo da Evropska unija nama da neka sredstva, a mi nemamo onaj osnovni korak, a to je projektno-tehnička dokumentacija koja nam je treba na osnovu koje mi konkurišemo za ta sredstva. Tako da ono što se sad radi jeste konkurisanje za fondove koji finansiraju izradu projektno-tehničke dokumentacije, priprema se dokumentacija iz domaćih izvora finansiranja i tek onda možemo da razmišljamo o nekim ozbiljnim intervencijama finansijskim koje bi mogle da daju neke konkretnije rezultate po lokalnim samoupravama. U projektu Energetska efikasnost u zgradarstvu, čiji je cilj podizanje svesti građana o uštedi energije, učestvovalo je 30 opština u zemlji, a sa juga Niš, Prokuplje, Pirot i Aleksinac.